Lijep pozdrav svima još jednom od Božidara Komarića s portala računalo.com. Danas na testu imamo još jedan zanimljiv smartphone koji nam dolazi iz Prestižija. On se zove Prestižio Multifone 7500. Dakle, još jedan smartphone, zanimljiv smartphone koji nam dolazi iz Prestižija. Do sad smo ih praktički testirali sve, a evo još jedan koji je pristigao u našu redakciju. Ovaj smartphone je zanimljiv i karakterističan po nekoliko zgodnih stvarčica, a svidjet će se u prvom redu onima koji vole multimediju, koji vole snimati sa kamerom, a svidjet će im se upravo ta ideja da ovaj smartphone ima kameru koja je stražnja 13 megapiksela, prednja 8 megapiksela. To su u stvari one osnovne snage koje bi trebale krasiti ovaj smartphone koji, kao što vidite, izgleda ovako. U stvari, u paketu uz ovaj smartphone dobit ćete i ovaj dodatak. Dakle, to je stražnja maska koja, kao što vidite, odlično se uklapa u sam dizajn i izgled ovog smartfona, tako da će vam ona odlično poslužiti i kao zaštita, dodatna zaštita, što je uvijek dobro došlo. Dakle, sam smartfon idemo po redu, samo pregledati njegove one osnovne karakteristike, a naravno sve detalje ćete moći pročitati u našoj recenziji na našem portalu www.racunalo.com. Dakle, prva je osnovna stvar što ćete primijetiti naravno na ovom smartfonu, a to je ekran od 5 inča, Full HD rezolucije, dakle 1920 ovako puta 1080 vodoravno, dakle puni HD prikaz, sam smartfon radi prilično solidno, dovoljno brzo za svako normalno korištenje, kao što vidite i sami. Ono što također valja istaknuti kod ovog modela, a to je da radi na četverojezgrenom procesoru. MediaTek je odabran za ovaj model MT6589T na 1,5 GHz, dakle 4 jezgre. Grafika naravno integrirana PowerVR SGX544 na 357 MHz, dakle možete igrati video igre, neke smo instalirali i to ćete moći vidjeti u našem drugom video prilogu. Ono što ćemo pokazati u stvari u ovom prilogu, dakle ono što bi bilo zanimljivo za ovaj smartfon je njena kamera, odnosno njene dvije kamere, prednja i zadnja. Kao što vidite i sami, ovo je stražnja kamera koja prikazuje prilično dobro rezoluciju iza. Evo sami možete vidjeti. Evo sad smo baš snimili jednu HDR snimku, dakle HDR snima obične fotografije, može snimiti i video u zanimljivoj kvaliteti. Evo kao što vidite i sami, prilično dobra oštrina je ove kamere i snimili smo nekoliko uzoraka što ćete vidjeti na našem portalu i moramo priznati da je to izgledalo sve jako, jako dobro. A naravno i sve detalje ćete moći pročitati na recenziji. Ono što možete primijetiti već na ovom prvom dijelu ekrana, odnosno to su ove kapacitivne tipke od Android operativnog sustava. Prestižio se malo poigrao sa tim tipkama, odnosno napravio malo drugačiji dizajn nego, odnosno izgled tipke kako ste već navikli. Dakle, ovo je standardna ona tipka koja vam ulazite u postavke sustava i tako dalje. Ovo je standardna tipka za vraćanje na početni ekran, a ovo je tipka naravno koja vas uvijek vraća unatraške u onaj prethodni ekran. Dakle, sve one tipke koje ste navikli već koristiti u Android sustavu, no međutim one su malo drugačije dizajnirane, da tako kažemo. I sam dizajn smartfona, kao što vidite i sami kada već spominjemo dizajn, je malo drugačiji od ostalih Prestižio smartfona. Dakle, ekran crveni tanki obrub se nalazi oko prednje strane, sa ovih bočnih strana one su ravne kao što možete vidjeti i sami, no međutim ove stranice ovdje su zaobljene, evo vidite i sami, dakle one su zaobljene kako donja tako i ovoga gornja je donja strana, također je zaobljen i stražnji kraj, dakle ovaj dio iza baterije također imate malo ispupčenje sa stražne strane, vjerojatno da bi sam smartphone bolje ležao u rukama, što je sasvim dobra ideja i mislimo da možda i ovako i bolje leži u ruci što se tiče samog držanja, nekakvog korisničkog iskustva itd. Ono što također možemo spomenuti, dakle, ovdje se umeće SIM kartica, točnije mikro SIM kartica, to ćemo kasnije pokazati. Ovdje je ulaz za slušalice, ovdje je tipka za paljenje i gašenje. Ovo je tipka za pojačavanje i stišavanje zvuka
i s donje strane naravno mikro USB ulaz za spajanje na računalo, za dakle punjač i tako dalje i tako dalje. Sa stražnje strane, dakle uz ovu prednju kameru koja je s prednje strane, dakle i ona je kao što vidite sami, dakle ekran i gore u gornjem dijelu se nalazi kamera. Ona je 8 megapiksela, zaista odlične slike ćete moći snimiti u videokonferencije, naravno ako budete video komunicirali sa nekima. Stražnja kamera 13 megapiksela, autofokus, dvostruka bljeskalica, radi prilično dobro. I dakle ovdje vidite još jedan dodatak koji prestiže sve više njegove, a to je NFC, dakle nove tehnologije, nove tehnologije spajanja. I ovdje dolje u donjem dijelu se nalazi zvučnik, dakle ove male rupice, kroz tu ide zvuk. Dakle ovdje sami vidite mikro SIM kartica ovdje s ove strane, što znači da se ovdje gore stavlja mikro SIM kartica. Malo je teže ovako prstima ako ćete pokušavati, no međutim mi smo za tu priliku uzeli običnu čačkalicu, jednostavno izvadite ovaj dio van tako da dobijete ulaz za mikro SIM karticu. Inače ovo je magnetski dio, evo, opa, nije se sad magnet uhvatio, no međutim mora ići na bliže, evo vidite i sami, magnet hvata ovaj dio. Dakle, i ne bi se trebalo dogoditi nikako ispadanje i otpadanje ovog dijela, tako da mikrosim kartica ostaje zaštićena. Evo, dakle, mi ćemo uzeti probno jednu karticu, izvaditi ovaj mikrosim dio, pogledati kako se umeće, evo kaže ovako, i umetnuti je unutra, no međutim opet s prstima je vrlo teško, tako da ćemo se poslužiti čačkalicom i ubaciti mikrosim karticu. I naravno kada spojite, odnosno kada stavite pokrov ovaj s gornje strane, cijela procedura je završena i tako se u stvari jednostavno može ubaciti mikrosim kartica. Sa našim debelim ljudskim prstima to je malo teže, kao i samo vađanje kartice, tako da ćete i vrlo teško i noktima ovako izvaditi. Zato smo mi uzeli jednu običnu pincetu i izvlačimo mikrosim karticu van. Evo, dakle, to je samo jednostavna procedura kako se može postaviti i izvaditi mikrosim kartica. To ćemo staviti sa strane. Ono što još treba spomenuti za ovaj smartphone, osim kamere koje ćete vidjeti kasnije i na našoj recenziji, neke video uratke koje smo napravili sa kamerom, ono što treba spomenuti naravno je, pa evo recimo, dakle, radi na Android operativnom sustavu, to znate i sami, radi se inače u verziji 4.2.2 Androida. Nadali smo se možda nekoj novijoj, no dobro, 4.2 sasvim solidno radi. Što se tiče baterije, unutra je ugrađena baterija od 2300 mAh koja će izdržati u kombiniranom nekakvom korištenju jedan dan, možda nešto malo manje. Uglavnom svaki dan ćete najvjerojatnije morati puniti ovaj smartphone ako budete imali uključen Wi-Fi, dakle kao što mi imamo uključeno, a naravno ako uključujete i Bluetooth, GPS i još neke druge stvari, podatkovnu vezu, recimo 3G podržava, onda ćete morati naravno i češće možda puniti ovaj smartphone. No u svakom slučaju treba nahraniti ovaj 5-inčni ekran i sve ostale mogućnosti koje ima ovaj smartphone i ove kamere također, koje vjerojatno nešto više troše baterije nego kamere manjih rezolucija. Od nekih dodataka, naravno klasika, Wi-Fi, Bluetooth, 3G ovoga možete koristiti, naravno što se tiče SIM kartice, to smo malo prije već spomenuli, dakle 3G podržava. Tu je on the go sustav, dakle koji je podržan u ovom micro USB-u, dakle možete spaviti tipovnicu, miša, ne znam, još neke druge stvari. Ono što je uvijek karakteristično kod Prestigea, to je njihova knjižnica, dakle e-reader, koji je po nama jedan od najboljih čitača knjiga što možete pronaći na mobilnim uređajima. I to bi bilo manje više sve ono najosnovnije što smo vam željeli pokazati u stvari sa ovim smartfonom. Evo, još ćemo ga malo zavrtjeti sa svih strana kako biste vidjeli kako on izgleda, no u svom slučaju djeluje nam kao prilično zanimljiv model. E da, ono što još nismo spomenuli, vjerojatno i na samoj kutiji, ako pogledate, dakle ovdje ne vidite nigdje naziv
da, evo, možda po ovim karakteristikama, ono što je tipično kod prestiža modela, a znate i sami, sve smo ih testirali, sve smo ih vidjeli, dakle ne vidite nigdje ovdje naziv koji nam govori da se radi o dual simu. Dakle, ovo nije dual sim uređaj, Prestigio Multiphone 7500, dakle pripadnik serije 7500, onaj označava veličinu ekrana, ima samo jednu sim karticu, rekli smo već, ovdje se ubacuje sa gornje strane i prava snaga ovog smartfona u stvari trebala bi biti stražnja kamera i prednja kamera. Zanimljiva stvar je mogućnost snimanja slika u sliku. Pokušat ću vam pokazati samo neke od tih slika koje smo snimili. Kako to može izgledati. Evo, pokušat ćemo ovako. Snimili smo ih dosta zaista, a evo, slikom u sliku kako bi to moglo izgledati. Evo, ovako recimo. Dakle, mala slika, velika slika i dobili ste slikom u sliku. No, naravno, te sve fotografije moći ćete vidjeti i u našoj detaljnoj recenziji. Dakle, puno toga smo snimili, kao što ste mogli vidjeti i sami, sve to detaljno na www.racunalo.com. Eto, to je sve što se tiče Prestigio Multiphone 7500 ili kako oni kažu Multiphone PAP 7500. Ono što vam naravno nismo spomenuli, to ćemo uvijek reći na kraju, a to je cijena inače ovog smartphone uređaja. Cijena mu je iznad 2000 kuna i to zavisi gdje kupujete. Najnižu cijenu koju smo pronašli u Hrvatskoj 2199 kuna, najčešća 2399 kuna, najskuplja 2489 kuna, dakle od 2200 do 2500. U grubo rečeno je cijena Prestigia Multiphone PAP 7500. Dakle, 5-inčni ekran, 4-jezgrani procesor, 2 GB RAM-a, 32 GB prostora za pohranu podataka. To također nismo spomenuli, to je vrlo bitno. Dakle, 2 GB RAM-a, 32 GB prostora za pohranu podataka. Nema mogućnosti dogradnje micro SD kartice. Kao što ste vidjeli, nema ulaza za micro SD, dakle jedan SIM, nema micro SD-a. Najveća snaga ovog smartfona su kamere, dakle 8 megapiksela prednja, 13 megapiksela stražnja, mogućnost snimanja slikom u sliku, prilično dobre fotografije, a video kako izgleda moći ćete vidjeti na našem portalu. Eto, toliko dakle, Prestigio Multiphone 7500, moje ime je bilo Božidar Komarić, danas smo predstavili taj zanimljiv smartfon, a više naravno detaljno pročitajte u našoj recenziji na našem portalu. Naravno, mi se vidimo uskoro u nekoj drugoj video recenziji. Do tada svima naravno lijep pozdrav i dok ne nabavimo neki novi smartphone, tablet ili neki drugi uređaj. Lijep pozdrav!